Zahvaljujem kolegi, uvaženi predstavnici medija. Kao što i kolega Radunović rekao, mogli ste vidjeti juče jednu pravnu blamažu Ustavnog suda, pokušaj pomaganja DPS-u i pokušaj prekrajanja izborne volje građana, ali gaženja Ustava i zakona. Međutim, taj pokušaj je svakako osujećen. A imajući u vidu da je ovaj sastav Ustavnog suda čast izuzecima, zaista čast izuzecima političkog karaktera i da su shodno tome odluke ovog suda i prije svega političkog, a ne pravnog karaktera, nova parlamentarna većina je željela da ovom inicijativom, ovim potezom, razobliči to antiustavno djelovanje, politički motivisano instrukcijama Demokratske partije socijalista i da pred cijelom javnošću objelodani i raskrinka takvo postupanje Ustavnog suda. Naime, predsjednici klubova poslanika parlamentarne većine, svih pet, su podnijeli predlog za ocjenu ustavnosti u vezi sa 4 zakona i jednom odlukom. Oni su usvojeni na drugoj sjednici prvog redovnog, odnosno proljećnog zasjedanja i petoj sjednici prvog redovnog, odnosno proljećnog zasjedanja. Što se tiče druge sjednice prvog redovnog, odnosno proljećnog zasjedanja, ona je počela 22. aprila. Prilik i u vezi sa njom osporen je pred Ustavnim sudom zakon o dopuni zakona o lokalnoj samoupravi. Ta sjednica je počela sa svega 20 poslanika u plenarnoj sali. I kao što je kolega Radunović rekao, napomena je od ključnog značaja. Tada poslovnikom nije bio uveden institut sjednice na daljinu i nije bilo omogućeno odnosno glasanje i odlučivanje poslanika koji su COVID pozitivni i koji bi putem bezbjedne informacijono-komunikacijone tehnologije glasali, a sve je to bio slučaj i omogućeno i stvoren pravni osnov dopunama poslovnika iz novembra 2020. godine, tačnije član 222. O tom zakonu, o dopuni zakona o lokalnoj samoupravi, glasalo se 24. aprila i tom prilikom je bilo svega 13 poslanika u plenarnoj sali, 17 poslanika u plavoj sali, a 11 poslanika u plavom salonu. Prema tome, pošto se poslanici Demokratske partije socijalista i drugih partija opozicije pozivaju na to da prilikom utvrđivanja kvoruma treba ubaciti karticu u poslanički pult, iako zaboravljaju da se kvorum može utvrditi i prozivkom, postavlja se pitanje da li je tada ubačena kartica u poslanički pult svih 41 poslanika koji čine kvorum za početak sjednice i za odlučivanje. Na petoj sjednici prvog redovnog proljećnog zasjedanja donijete su sljedeće odluke i zakoni koji su osporeni ovom zajedničkom inicijativom svih poslaničkih klubova parlamentarne većine pred Ustavnim sudom. Odluka o donošenju detaljnog prostornog plana za prostor višenamjenske akumulacije na rijeci Komarnica, koji je izglasan inače 27. jula, a prilikom odlučivanja je bilo svega 15 poslanika u plenarnoj sali, 16 poslanika je bilo u plavoj sali i 10 u plavom salonu. Tamo nema poslaničkog pulta i tamo nije sproveden član 90 u vezi sa utvrđivanjem kvoruma. Zatim, zakon o izmjenama i dopunama zakona o parničnom postupku, zakon o alternativnom rešavanju sporova i zakon o izmjenama i dopunama zakona o tajnosti podataka. U vezi sa svim ovim, osim detaljne pravne argumentacije i pozivanja na član Ustava, da Skupština odlučuje većinom prisutnih poslanika na sjednici na kojoj je prisutna većina od ukupnog broja poslanika, to je 41, osim u slučajima kad je Ustavom predviđena neka kvalifikovana većina, ovim postupanjem Skupština Crne Gore je pogazila u prethodnom sazivu ove ustavne norme i na taj način je činila protivustavno postupanje. U vezi sa svim tim podnijeta je detaljna pravna argumentacija, ali i dokazi u vidu video snimaka, i to 10 video snimaka, i 10 izvoda iz stenograma, kao jasna dokumentaciona građa sa nedvosmislenim i ubjedljivim dokazima u vezi sa ovim postupanjem. Činjenica je da je tadašnji predsjednik Skupštine Ivan Brajović otvarao sjednice
bez konstatacije kvoruma, bez utvrđivanja kvoruma, a kvoruma nije ni bilo. I još jednom napomena, tada u poslovniku nije bio uveden institut sjednice na daljinu. Pred Ustavnim sudom su, dakle, dvije inicijative. Jedna je inicijativa opozicije protiv regularnih sjednica, koje su održane u skladu sa poslovnikom, jer je kvorum utvrđen u skladu sa zahtjevom 10 poslanika putem prozivke 28. decembra i na osnovu člana 222 koji obezbjeđuje učešće u radu i odlučivanju onim poslanicima kojima je ograničena sloboda kretanja usled primjene mjera zaštite stanovništva od zaraznih bolesti i to učešće obezbjeđeno putem bezbjedne informacijono-komunikacione tehnologije. A i pojedini poslanici DPS-a su na parlamentarnim odborima koristili isto to pravo. Pri tome, još jednom, apsurdan je onaj stav Demokratske partije socijalista koji znači i koji glasi da poslanik koji glasa na sjednici ima se smatrati odsutnim na toj sjednici. I onaj ko odlučuje ne čini kvorum za odlučivanje. To je apsurdno, a opet u odnosu na prethodni saziv, u ovom sazivu je stvoren pravni osnov za odlučivanje i učešće na sjednice putem bezbjedne informacijono-komunikacione tehnologije. I druga inicijativa pred Ustavnim sudom je inicijativa parlamentarne većine, a iz tih inicijativa se jasno zaključuje i vidi da prilikom početka sjednica Skupštine Crne Gore nije ni bilo kvoruma, niti utvrđivan kvorum, niti je postojao pravni osnov za sjednice na daljinu. Ova parlamentarna većina neće dozvoliti bilo kakav pokušaj blokade institucija, bilo kakav pokušaj opstrukcije njihovog funkcionisanja, bilo kakav nedozvoljeni uticaj na institucije i bilo koji pokušaj zloupotrebe državnih resursa. Sa druge strane, očigledno je da se aktualna opozicija ne može pomiriti sa činjenicom da institucije funkcionišu, da poslanici ostvaruju svoje funkcije, da više nema zloupotrebe državnih resursa u partijske svrhe. I prije nego što prepustim riječ kolegama, želio bih posebno da postavim pitanje zašto je Demokratska partija socijalista, naročito, ustavno napala odluku o obrazovanju odbora o izbornoj reformi. Dakle, oni su time pokazali da i dan danas imaju strah od izborne reforme i da imaju strah od fair izbora i od ambijenta u kojem više pritisci, ucjene i zloupotrebe državnih resursa ne opredeljuju izborne rezultate. Međutim, moraju se pomiriti sa činjenicom da se reforme moraju izvesti i da će svi oni koji su se ogriješili o propise i zloupotrebili državne resurse za to i odgovarati. I na kraju postavio bih pitanje hoće li se ovoga puta oni pojaviti na blagajni i preuzeti platu onako kako su i nas oni to isto pitali. Zahvaljujem.